Izvršni odbor Saveta mesne zajednice Stara Pazova utvrdio je financijski plan mesne zajednice za tekuću godinu, koji će se naredne nedelje naći pred članovima Saveta. Financijskim planom su predviđeni ukupni prihodi u iznosu od 20 miliona dinara. Predlog financijskog plana koji smo utvrđivali, koji je išao na Skupštinu, evo danas je utvrđen kao financijski plan za 2015. godinu. Prihod mesne zajednice za 2015. godinu je 20 miliona dinara, kao što je bilo i u predlogu, i raspoređen po stavkama, odnosno pozicijama koje su bile prethodno obrazložene. Na sednici je usvojen i predlog plana javnih nabavki za 2015. godinu. Mesna zajednica bila je u obavezi da sredstva koja su predviđena financijskim planom, a planira se potrošnja više od 400.000 dinara po pojedinim pozicijama, da se uradi plan javnih nabavki, i to smo danas uredili, rasporedili smo ta sredstva po pozicijama koje prelaze, znači 400.000 dinara, da se urade javne nabavke, znači za nabavku gasa, električne energije, za održavanje sportskih hala, za održavanje higijene u sportskim halama i sve ostalo što prelazi 400.000 dinara. Ukupno je za javne nabavke u tekućoj godini predviđena suma od 11 miliona 961 hiljada dinara. Za radove je predviđena suma od 6 miliona i 100 hiljada dinara. Za dobra, odnosno nabavku električne energije, 2,5 miliona dinara. A za nabavke, na koje se ne primenjuje zakon, predviđeno je 2 miliona 711 hiljada dinara.